Dobar vam dan, vrijeme za prvi dnevnik. Ja sam Amela Durma, a ovo su vijesti dan. Dvodnevna sjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o Schmidtovim izmjenama izbornog zakona i Ustava Federacije BiH. Zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske glasat će o nacrtu zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika. Nastavljene borbe na istoku Ukrajine. U Briselu počinje samit Evropske unije posvećen Ukrajini. Nogometaši Bosne i Hercegovine večeras protiv Islanda počinju kvalifikacije za Euro 2024. Ustavni sud Bosne i Hercegovine na dvodnevnoj sjednici koja je počela danas razmatraće zahtjeve za ocjenu ustavnosti amandmana na Ustav Federacije Bosne i Hercegovine i izmjena i dopuna izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje je 2. oktobra prošle godine nametnuo visoki predstavnik Kristijan Schmidt. Ocjenu ustavnosti zatražili su tadašnji članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Šefik Džaferović. Komšić je u zahtjevu naveo da se radi o neustavnim mjerama čijom se primjenom može nanijeti nepopravljiva šteta, dok je Džaferović zatražio utvrđivanje njihove neusaglašenosti sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Ustavni sud BiH je na plenarnoj sjednici 1. i 2. decembra odbio prijedlog za donošenje privremene mjere i odgodio odlučivanje o meritumu u tom predmetu. Zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske razmotrili su jučer nacrt zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske, kojima se kriminalizira kleveta. O nacrtu zakona koji su sudili medijska zajednica, brojne nevladine organizacije i predstavnici međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, zastupnici će glasati danas. Sjednicu prati Ljubiša Davidović. Ljubiša, šta zastupnici razmatraju danas i kada je predviđeno glasanje? Narodni poslanici jutro su nastavili sinoć započetu raspravu o informaciji o stanju u bankarskom sistemu Republike Srpske za 2021. godinu. Kakvo je stanje u bankarskom sektoru, možda najbolje ilustruje podatak koji je iznio direktor Agencije za bankarstvo Republike Srpske, Srđan Šuput, a to je da je na kraju 2021. godine ukupan bilans banaka u Republici Srpskoj bio gotovo 10 milijardi konvertibilnih maraka, što je za milijardu ili 11% više odnosu na godinu ranije, a da je neto dobit banaka iznosila 294 milijuna maraka, iako se radi znači o godini koja je bila obilježena koronom i velikom ekonomskom krizom, što će reći da stanje u bankarskom sistemu, pa možemo slobodno reći, nije bilo nikada bolje. Danas oko 14 časova narodni poslanici će se izjasniti, odnosno glasati o svim do tog trenutka apsolviranim tačkama dnevnog reda, među kojima je i nacrt zakona o izmenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske. Podsjetit ćemo, juče u završnoj riječi ministar pravde Republike Srpske, Miloš Vukelović, kazao je da je cilj ovog nacrta, ovog zakonskog rješenja, prevencija, da on nije usmjeren protiv slobode mišljenja i govora i bilo kojeg novinara, medijske kuće ili građanina, opozicionara i tako dalje. Namjera je, prema riječima ministra, da se uvede reda u prilično kontaminiran javni prostor. Opozicija, naravno, ovaj nacrt posmatra potpuno drugačije. Smatraju da je on loš, toliko loš da se on ne može popraviti u predstojećoj javnoj raspravi i da bi bilo najbolje, kao što je to i već i zatražila medijska zajednica, da predlagač povuče ovo zakonsko rješenje iz skupštinske procedure. Međutim, evo da prejudiciramo kakav će biti ishod glasanja u 14 sati, sačekat ćemo da se i to desi, pa ćemo se sa novim informacijama javiti u narednim informativnim emisijama. Za prvi dnevnik se javio Ljubiša Davidović. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na prijedlog Federalnog ministarstva rada i socijalne politike usvojila je program utroška sredstava sa kriterijima raspodjele tekućih i kapitalnih transfera utvrđenih budžetom, te je ovom ministarstvu usmjereno 4 miliona i 840 hiljada maraka.
za strategiju za unapređenje prava i položaja osoba sa invaliditetom od 2022. do 2027. godine planiran je transfer 20.000 maraka za poboljšanje socijalne uključenosti marginaliziranih grupa, a raspodjela će biti realizirana na osnovu javnog poziva. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić posjet u Briselu počeo je odvojenim sastancima sa komesarom Evropske unije za susjedstvo i proširenje Oliverom Varheijem i komesarkom za unutrašnje poslove. U fokusu razgovora ministra Nešića i komesara Varheija bio je evropski put BiH i ispunjavanje obaveza sigurnosnog sektora u ovoj oblasti. Istaknuto je da dobijanje statusa kandidata Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji treba iskoristiti da bi se ubrzalo ispunjavanje preporuka Evropske unije i uspostavila saradnja sa sigurnosnim agencijama Evropske unije. Ministar Nešić je naglasio da je za sigurnu i stabilnu budućnost regiona od presudnog značaja da se ubrza evropski put Bosne i Hercegovine. Istok Ukrajine ponovo je meta ruskih napada, dok se priprema velika ukrajinska ofanziva. Kod strateški važnog Bahmuta slabi napredovanje ruskih snaga nakon prebacivanja trupa na druge frontove. U Briselu će zvaničnici Evropske unije razgovarati o ratu u Ukrajini sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom i podržati plan za povećanje isporuke municije Kijevu. U Briselu počinje dvodnevni samit Evropske unije i to radnim ručkom s generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom, na kojem će se razgovarati o ključnim geopolitičkim pitanjima i globalnim izazovima. Sastanku će se putem video veze uključiti ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Očekuje se da će lideri Evropske unije ponovo potvrditi podršku Ukrajini i da će se podržati prethodno odobren plan za isporuku 1 000 000 komada artiljerijske municije Ukrajini u narednih godinu dana. Izraelski parlament usvojio je zakon kojim se ograničavaju uslovi pod kojima premijer Izraela može biti smijenjen. Protivnici aktuelnog premijera Benjamina Netanjahua kažu da zakon ima za cilj da ga zaštiti, jer mu se sudi za korupciju u 3 slučaja. Netanjahu je optužen za prevaru, zloupotrebu povjerenja i za primanje mita. On poriče da je bilo šta loše učinio. Populacija Kanade povećana je za više od 1 000 000 ljudi, prvi put prošle godine objavila je vlada te zemlje. Zemlja ovisi o migraciji da bi podržala stanovništvo koje stari. No, statistički podaci u toj zemlji pokazuju da bi povećanje broja stalnih i privremenih imigranata moglo predstavljati dodatne izazove za neke regije u zemlji u vezi sa stanovanjem, infrastrukturom i prevozom te pružanjem usluga stanovništvu. U nastavku operativne akcije Regina, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu na području Konjica uhapsili su 2 osobe zbog sumnje da su počinile krivično djelo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Ove osobe su provedene u prostorije SIPE radi kriminalističke obrade i ispitivanja u svojstvu osumnjičenog. O njihovom daljem statusu odlučit će postupajući tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine. U Bijeljini se održava 20. sjednica Skupštine grada, prva poslije neuspjelog referenduma za opoziv gradonačelnika koji je održan 23. marta. Pred vijećnicima je 46 tačaka dnevnog reda, a kako je ranije saopćeno iz gradskog parlamenta, donesena je odluka da budu usvojene sve tačke na dnevnom redu. Sjednici ne prisustvuje gradonačelnik Ljubiša Petrović sa saradnicima koji je ranije pozvao rukovodstvo Skupštine i vijećnike da podnesu ostavke zbog, kako je rekao, političkog cirkusa koji su izazvali pokretanjem opoziva. U Sarajevu su predstavljeni rezultati istraživanja u okviru projekta ka pravednim promjenama u okviru međunarodnog upravljanja javnim zdravljem, pandemija COVID-19 i naučene lekcije sa Zapadnog Balkana. Više će u nastavku Adisa Herco. Bosna i Hercegovina nije dobro odgovorila na pandemiju koronavirusa. 16.000 mrtvih stavilo je našu zemlju na 4. mjesto po broju umrlih. Kada kažemo 16.000 mrtvih, 4. u svijetu, moram da kažem da su prilikom istraživanja vodilo računa o tome koliki je broj stanovnika zemalja u odnosu na broj preminulih od pandemije koronavirusa. Centar za sigurnosne studije koji je vršio ova istraživanja kao glavni nedostatak, kao glavni problem zašto smo imali
imali tako loše podatke, tako loše rezultate, kaže da je prije svega ta komplikovana uređenost Bosne i Hercegovine tokom trajanja pandemije koronavirusa. Samo jedan kratak period na snazi su bile iste mjere. Bosna i Hercegovina samo jedan kratak period imala je usklađene mjere, a sve ostalo vrijeme ta podijeljenost Bosne i Hercegovine rezultirala je time da su entiteti imali različite mjere, donosili različite preporuke, čak i unutar federacije u kantonima te mjere i preporuke su se razlikovale. Tako smo u nekim trenucima, dok je trajala pandemija koronavirusa, krizni štabovi su donosili mjere kako trebaju biti zatvoreni kafići, kako građani ne smiju izlaziti vani. U drugom BH entitetu vlasti su smatrale da te mjere trebaju biti drugačije, tako da se ni sami građani nisu pridržavali tih mjera. Odlazili su u onaj entitet, odnosno kanton, gdje su bile blaže mjere na snazi. Pogledajmo šta su to još zaključci, odnosno gdje to još Bosna i Hercegovina nije dobro odgovorila kada govorimo o pandemiji koronavirusa. Bosna i Hercegovina uz naš složeni sistem je malo sporije odgovarala i ne toliko dobro kao ostale zemlje u regionu, mada kažem, evo, nisu se ni one ni ostale zemlje nešto snašle u ovome svemu. Neke su zemlje poput Crne Gore i Sjeverne Makedonije malo bolje odgovorile na početku, ali poslije je onaj ipak to bilo također otežano i također nisu uspjeli uspješno se izboriti s ovom pošasti. Dakle, mislim da smo imali jednu dobru saradnju međuinstitucionalnu i političku podršku u smislu evo funkcionisanja, jer je na primjer Skupština kantona Sarajevo prešla na taj vid funkcionisanja upravo po principima svega onoga što nam je epidemiološka situacija zahtijevala. Ono što je još važno kazati jeste da tek 24% stanovništva Bosne i Hercegovine primilo je sve potrebne doze vakcine. Ono sa čim sada se susreće naša zemlja jeste veliki broj vakcina kojima je istekao rok i sve to se mora uništiti. Vladisa Herco. Poslovni subjekti u Bosni i Hercegovini sve češće se susreću sa problemom nedostatka kvalificirane radne snage. Kako zainteresirati mlade za zanimanje u stručnim školama i unaprijediti praktičnu nastavu samo su neke od tema o kojima se govorilo na okruglom stolu u Tuzli. Ko je učestvovao u izlaganjima i koji su zaključci, pitamo Mirelu Zonić. Na okruglom stolu su prisustvovali predstavnici Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, Pedagoškog zavoda, predstavnici privrede i predstavnici škola. Cilj ovog sastanka je da pruži inspiraciju o mogućnostima organizacije praktične nastave kod poslovnih subjekata, kao i partnersku saradnju sa srednjim stručnim i tehničkim školama. Iz austrijske agencije koja učestvuje u realizaciji ovog projekta i Austrijskog ministarstva za edukaciju navode da je problem nedostatka radne snage prisutan širom Bosne i Hercegovine, Evrope, pa tako i na području Austrije. U nastavku poslušajmo više i u izjavama. Cilj ovog okruglog stola je da dobijamo i informaciju, povratnu informaciju kompanija šta njima treba od škola, tako da bismo mogli napraviti najbolje za naše učenike i da bi stvarali neku perspektivu kroz srednje stručno obrazovanje koje je u skladu sa potrebama tržišta rada. Saradnja između Instituta za zavarivanje srednje mašinske škole iz Tuzle jeste jedna saradnja unazad od 2015. koja se trudi đacima, školacima ponuditi jedno obrazovanje i jednu praksu koja će njih zadržati na prostorima BH, koji će svojim znanjem, vještinama moći unovčiti svoje stečeno znanje te imati priliku za svoj dalji rad i razvijanje. Ovaj skup će sigurno pokazati smjernice i pravce gdje trebamo djelovati i zajedno sa našim ministarstvom, sa našim privrednicima i institucijama i međunarodnim organizacijama da unaprijedimo ovaj sistem obrazovanja u Tuzlanskom kantonu.
Na ovom okruglom stolu bile su i neke od tačaka poput primjera dobre prakse pri realizaciji praktične nastave u privrednim subjektima na području Tuzlanskog kantona. Također su učesnici upoznati sa realizacijom projekta unapređenje kvaliteta stručnog obrazovanja kroz jačanje uloge koordinatora, odnosno organizatora praktične nastave. Ja ću kazati da smo imali priliku razgovarati sa nekim od privrednih subjekata koji kažu da su uspjeli nadomjestiti nedostatak radne snage tako što sarađuju sa školama, učenicima omogućavaju da rade praksu u njihovim preduzećima i na kraju mnogi od njih dobiju i stipendije, ali i radno mjesto u tim preduzećima. Iz Tuzle toliko za ovo uključenje. Iz Tuzle se javila naša Mirela Zonić. Općina Tešan jedna je od najrazvijenijih općina u Bosni i Hercegovini. Nedavno su ovu općinu posjetili predstavnici uprave svjetski poznatog koncerna iz Njemačke koji od 2005. godine uspješno posluje u Tešnju. U razgovoru sa općinskim zvaničnicima najavljene su nove investicije i zapošljavanja. Tešan kao lokalna zajednica primjer je i za više nivoje vlasti kako se treba odnositi prema investitorima. Svjetski gigant u sektoru autoindustrije Mannhummel iz Njemačke, koji posluje u 80 zemalja na 5 kontinenata, nastavlja ulaganje u širenje proizvodnje u Bosni i Hercegovini, što znači i nova zapošljavanja u Tešnju, gdje je ova kompanija prisutna 18 godina. Nova investiranja u Bosnu i Hercegovinu potvrđena su dolaskom visoke delegacije njemačke kompanije u Tešanj, gdje su se sastali s predstavnicima lokalnih vlasti sa kojima, kako su istakli, imaju odličnu suradnju. Imamo veliko povjerenje u radnike ovdje, broj radnika se uduplao zapravo kada se gleda unazad od 2005. godine, od tadašnjih 400 sada preko 750 zaposlenih. Mi imamo veliko povjerenje u naše saradnike ovdje i ne samo u radnike i njihove kvalifikacije, nego i u suradnju sa općinom. U općini Tešanj naglašavaju da im je dugogodišnja suradnja sa značajnim partnerima iz zemalja Evropske unije, ali i česti kontakti sa istaknutim domaćim privrednicima, pomogla da brže i efikasnije provode reforme neophodne za stvaranje povoljnog poslovnog okruženja, što je jedan od važnih preduvjeta za privlačenje investicija. I mi smo kao javni sektor težili provođenju tih reformi i dokazivanju da smo dobra lokacija za investiranje. Naravno, prednost nam daje lokacija sama, blizina granice Evropske unije, stručnost i kvalitet radne snage, poslovni kontakti koji ovdje postoje, niz dobavljača i tako dalje. Međutim, prema ocjenama Privredne komore Federacije, za snažniji investicijski zamah u Bosni i Hercegovini potrebno je da viši nivoji vlasti pokažu ozbiljniji pristup i što je stalna zamjerka stranih investitora da se donesu dugoročni i ujednačeni zakoni na teritoriji cijele države ili bar entiteta koji su nadležni za brojne zakone od kojih zavise velike strane investicije. Osnovan problem koji budući investitori i potencijalni investitori ovdje imaju to je što ne mogu do kraja da sagledaju u narednih 5-6 godina šta će se dešavati u zakonskoj regulativi. Tako da je nemoguće praviti neke dugoročne planove. Sudeći prema aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i svakodnevnoj borbi za pozicioniranje u vlasti, teško je očekivati da će oni koji o tome odlučuju, bar u ovoj godini, imati na umu i dnevnom redu parlamenata neophodno donošenje zakona koji će ohrabriti strane investitore za dolazak i širenje trenutnih poslovanja u Bosni i Hercegovini. Savez psihoterapijskih udruženja u Bosni i Hercegovini u Sarajevu organizira prvi međunarodni kongres psihoterapeuta koji počinje danas i traje do 26. marta. Kongres će okupiti psihoterapeute i psihoterapijska udruženja iz naše zemlje i regije, a centralna tema je psihoterapija sa svijetom promjena. U stvari, s razlogom, nazivom psihoterapije sa svijetom promjena. Evo, svjedočili smo zadnje 3 godine koliko je na globalnom nivou se dogodilo promjena. Da. Od pandemije, postpandemije, ratova koji su blizu nas, svih nekako kriza kroz koji prolazi globalno cijeli svijet, a za Bosnu i Hercegovinu su to još onako jače izražene krize, jer nekako čini nam se kao da još nikad nismo izašli ni iz krize od prije 25-30 godina, pa tako da nekako stvar postaje dosta kompleksnija nego. Svjetski dan meteorologije obilježava se u znak sjećanja na 23. mart 1950. godine, kada je zvanično osnovana Svjetska meteorološka organizacija, specijalizirana agencija Ujedinjenih nacija.
Obilježavanje Svjetskog dana meteorologije posvećeno je unapređenju hidrometeoroloških službi za praćenje i prognoziranje klime i utjecaja klimatskih promjena na zdravlje ljudi, prirodne resurse i privredu. Gost jutra za sve o ovoj temi bio je meteorolog Nedim Slatić. S obzirom na to da su u zadnjih godina postali vremenski ekstremi mnogo intenzivniji, primijetili smo koliko zapravo i kolege Hidrometeorološkog zavoda rade izvrstan posao kada je u pitanju i sistem alarmiranja građanstva za opasne vremenske prilike, odnosno potencijalno opasne vremenske prilike, u zavisnosti od određenih kriterija. U okviru obilježavanja 120. godišnjice Bošnjačke zajednice kulture Preporod otvorena je izložba daljine umjetnice Mirsade Baljić. Savremena likovna umjetnica je godinama bila i voditeljica galerije. Umjetnica Mirsada Baljić ovaj put se javnosti predstavila sa 25 radova, akrilika na platnu i akvarela. Umjetnica izložbu posvećuje nedavno preminuloj slikarki Amri Kozić, koja je bila dugogodišnji saradnik galerije Preporod. Daljine su različite, nekad mogu biti daljine u boji. Posebno na ovom mom ciklusu koji sam posvetila magnolijama, ovo je vrijeme magnolija koje ja zaista volim i koje se prepliču, ona njihova prekrasna boja, što bi reklo boja ljubičice na magnolijama, boja zumbula, boja proljeća. Galerija Preporod je jedna od važnih organizacijskih jedinica Bošnjačke zajednice kulture Preporod. Ovaj put u galeriji javnost će imati priliku da se upozna na novi, drugačiji način sa umjetničkim svijetom Mirsade Baljić, koji karakterizira poseban kolorit, a likovna umjetnica je dugi niz godina bila i voditeljica galerije. U njenom likovnom izražaju je jedna izrazita koloristička orijentacija, jedna izrazita emocija i rekao bih jedan vrlo specifičan, suptilno doziran ženski senzibilitet. Na otvorenju izložbe umjetnici Mirsadi Baljić dodijeljeno je specijalno priznanje počasne predsjednice Galerije Preporod. Izložba ostaje otvorena do 30. marta. I to bi bilo sve u prvom dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenja.